Fantomska igra u Lisoviću datira od 30. godina prošlog veka, a veže se za učitelja Jelaču, koji tada okupi mlade momke i uputi ih u tajne ove igre. Takmičenje se odvijalo između susednih sela, a teren fudbalera Lisovića se nalazio na Bogosavljevoj livadi. Po završetku Drugog svetskog rata oko organizacije fudbalskih utakmica, najviše se angažovao meštanin sela Vlastimir Vlasta Milovanović, koji je za potrebe ove igre obezbedio zemljište u samom centru sela, na kome se i sada nalazi naš stadion. Takmičenje se odvijalo u okviru opštine Barajevo i u tom periodu nastade veliko rivalstvo između pojedinih klubova. Posebnu draž imale su utakmice kupa, na kojem je 1968. godine naš klub bio finalista. Kao i većina klubova sa teritorije opštine Barajevo, fudbalski klub Lisović je pravno registrovan 1977. godine, a te iste godine je i počelo takmičenje u organizaciji Fudbalskog saveza Beograda. Teren je renoviran i svečano otvoren 27. maja 1979. godine pred do sada rekordnim brojem gledalaca na našoj opštini. Svi se rado sećaju i pričaju o toj utakmici, na kojoj je fudbalski klub Lisović savladao ekipu Vranića rezultatom 2:1. Prvi plasman u viši rang klub je ostvario u sezoni 79-80, kada se plasirao u drugu Beogradsku ligu. U vremenskom intervalu od 80. do 92. godine bilo je raznih uspona i padova, i ulazaka i ispadanja iz viših rangova, jer su tada bile česte reorganizacije takmičenja u okviru Fudbalskog saveza Beograda. Uprava kluba 1986. godine donosi odluku da umesto sportskih rezultata prioritet bude izgradnja slačionica i poboljšanje infrastrukture. Iako je akcenat stavljen na poboljšanje uslova za rad, klub je 1988. godine uspeo da se plasira u viši rang takmičenja i 1991. godine osvaja kup oslobođenja Barajeva. U teškim vremenima rata 1992. godine klub je uspeo da ostvari plasman u viši rang takmičenja koji je trajao neprekidnih 17 godina. Meštani sela Lisović su nesebično pomagali klubu, a u vreme velike inflacije 1993. godine klub uspešno pronalazi generalnog sponzora. To je Miralex Company, vlasnika Slobodana Bogdanovića, meštanin našeg sela, koji nesebično pomaže klubu u periodu od 1993. do 1995. godine. Klub dobija novi naziv, Fudbalski klub Miralex Lisović. U tom periodu Fudbalski klub Lisović je poznat i kao jedini klub sa ovih prostora, čija je utakmica u oktobru 1994. godine direktno prenošena na televiziji Studio B. Bio je to duel između Fudbalskog kluba Lisović i Fudbalskog kluba Vranić. U periodu od 1996. do 1998. godine rukovodstvo kluba ostvaruje saradnju sa firmom Mimiko iz Beograda, po kome i klub dobija novi naziv Fudbalski klub Mimiko Lisović. Od 1998. godine svestranu pomoć klubu pruža Ratko Piljak, sportski radnik u fudbalskom klubu Crvena zvezda i direktor optike Beograd. Klub se 2002. godine plasirao u novo formiranu prvu Beogradsku ligu. Kako nalažu pravila u višem rangu takmičenja, aktivno se kreće sa poboljšanjem infrastrukture i završetkom sportsko-poslovne zgrade, izgradnjom tribina i proširenjem igrališta. Veliku pomoć klubu pružaju tada meštani Lisovića i opštine Barajevo, na čijem je čelu bio Rade Stevanović, dugogodišnji član našeg kluba. Veliku pomoć u tom periodu pružio je i tadašnji predsednik upravnog odbora, Brane Bojović, kao i Ratko Piljak. Oni su najzaslužniji za najbolje rezultate koje klub ostvaruje u svojoj istoriji. Na opšte zadovoljstvo svih ljubitelja fudbala, klub se 2006. godine plasira u Beogradsku zonu. Smatralo se da je to krajnji domet, ali druge godine takmičenja u sezoni 2008. klub osvaja prvo mesto i ostvaruje najveći uspeh u istoriji našeg kluba, plasman u Srpsku ligu Grupa Beograd. Velika radost, velike obaveze za malu sredinu.
fudbalski klub Lisović uspešno nastupa i prezentuje našu opštinu, a u jesenjem delu prvenstva osvaja peto mesto na tabeli. U sećanju ostaje gostovanje fudbalskog kluba Zemun u Lisoviću i naša pobeda protiv Partizanove filijale Teleoptika sa 1:0 na gostovanju u Zemunelu. Nakon uspešnog takmičenja u Srpskoj ligi, jun 2009. godine stvara dilemu. Kako dalje? Nastao je veliki finansijski problem za nastavak takmičenja, koji je primorao rukovodstvo kluba da posle niza sastanaka donese tešku odluku da se mesto fuzijom ustupi fudbalskom klubu Resnik. Nastavak rada i takmičenja počeo je tamo odakle smo krenuli, iz opštinske lige Barajevo, sa mladim timom predvođenih ambicioznim Darkom Nešićem i pod novim imenom fudbalski klub Lisović 1977. Ubrzo se nastavljaju radovi na održavanju postojeće i poboljšanju komunalne infrastrukture. Veliku materijalnu pomoć pružio je meštanin Zoran Rašlić. Saradnja sa rukovodstvom gradske opštine Barajevo je na visokom nivou. Prepoznat je naporan i kvalitetan rad rukovodstva kluba i nesebično se pomaže u rešavanju brojnih problema sa kojima se klub susreće. Uz pomoć gradske opštine Barajevo urađena je fasada na zgradi fudbalskog kluba Lisović. Prvi put u istoriji barajevskog fudbala ministar posećuje jedan klub. U februaru 2017. godine ministar omladine i sporta Vanja Udovičić sa saradnicima posetio je fudbalski klub Lisović, što je rukovodstvu kluba i igračima dalo dodatni vetar u leđa. Kroz kompletan period nastanka i razvoja našeg kluba, svaka porodica je dala svoj doprinos i učestvovala u okviru svojih materijalnih mogućnosti. Najduži kontinuitet u radu kluba imaju bivši igrači Rade Stevanović kao sportski direktor i Zlatomir Stanisavljević kao sekretar kluba. Sada im uspešno pariraju pripadnici nove mlade generacije, a takođe bivši igrači fudbalskog kluba Lisović, Momčilo Ristović i Darko Nešić. U ovom kratkom filmskom prikazu nije se moglo spomenuti pojedinačno još dosta zaslužnih građana koji su svojim angažovanjem učinili mnogo za razvoj kluba. Ovom prilikom se zahvaljujemo svima, a naš klub je kao i uvek otvoren za sve ljude dobre volje koji žele da pomognu fudbalskom klubu koji se trenutno uspešno takmiči u prvoj beogradskoj ligi.